15. 75 godina pobjede nad fašizmom. Izvor vijesti online, 24. jun 2020. Slušajući nakon 75 godina glas legendarnog radiospikera Jurija Borisovića Levitana kako 8. maja 1945. godine u 22 časa čuvenom najavom Vnjimanje gavarit Moskva obavještava čovječanstvo o kapitulaciji fašističke Njemačke i milenijumskoj pobjedi Crvene armije i sovjetskog naroda bez obzira na protok vremena, teško da se i danas mogu suzbiti emocije kod svakog slobodoljubivog čovjeka na kom god meridijanu živio. Izbilja posle 7,5 decenija čini mi se da nikad intenzivnije i upornije ne bi trebalo da branimo uspomene pobjede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu od sve učestalijih pokušaja revizije i relativizacije. Svako malo iz raznih globalnih jazbina zaklonjenih pod plaštom navodne političke korektnosti čujemo i vidimo skrnavljenje skoro 30 milionske žrtve ruskog i sovjetskog naroda u oslobođenju čovječanstva od fašizma. Nažalost, ovaj vid neoliberalnog svetogrđa u nekim državama Europe ide u toliku izopačenost da izjednačava Hitlerovu Njemačku sa Sovjetskim savezom uz sad već obavezne projekcije šta bi se pozitivno dogodilo da je kojim slučajem Treći Rajh trijumfovao u Drugom svjetskom ratu. U svom autorskom tekstu povodom 75 godina velike pobjede, predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin postavio je istorijske okvire za zajedničku budućnost bez konfrontacija, jasno se određujući prema neumitnim događajima koji su prethodili početku Drugog svjetskog rata, objektivno sagledavajući globalno nepovjerenje i tajne saveze među vodećim državama svijeta, počev od Versajske mirovne konferencije. Ono što su historičari i umirovljeni državnici oblikovali u dvosmislenim formulacijama u svojim naučnim radovima i memoarima, Vladimir Putin je hrabro, ali prije svega istinito konstatovao. Ratna reparacija koju je poražena Njemačka u Prvom svjetskom ratu trebalo da plaća državama Antante, bez Sovjetskog saveza, prouzrokovala je rađanje Hitlera i nacionalsocijalizma. Ali usudit ću se da dodam i intervencionizam, i izolacija vodećih evropskih država usmjerena prema tek formiranom i građanskim ratom izranjavanom SSR-u dodatno su produbili nepovjerenje, u značajnoj mjeri ubrzali i smrt Lige naroda koja je trebalo da ima važnost u nadležnosti današnjeg UN-a i Savjeta bezbjednosti. 30. godine prošlog vijeka bile su poznate po tajnim savezima među državama uz jasne prelazne i završne odredbe da stavljeni potpisi nikog ne obavezuju niti imaju bilo kakav značaj. Navešću samo jedan primjer. Nakon Versajske mirovne konferencije Jugoslavija, Rumunija i Čehoslovačka su formirale takozvanu malu antantu kako bi se zaštitilo od pokušaja Austrije i Mađarske da povrate izgubljene teritorije. Bila je to peta vojna sila u Europi koja se raspala nakon Minhenskog sporazuma 1938. godine, kojim je Čehoslovačkoj oduzeta Sudetska oblast i pripojena Njemačkoj, a da tadašnja Kraljevina Jugoslavija i Kraljevina Rumunija nisu ni pokušale da vojno pomognu Čehoslovačkoj, koristeći besmisleno tumačenje sporazuma da se eventualna vojna pomoć isključivo odnosi na odbranu od Mađarske i Austrije. Nažalost, izuzev tadašnjeg SSR-a, ni kod jedne evropske države nije postojala spremnost da se od Hitlera zaštiti teritorijalni integritet i suverenitet Čehoslovačke. Naprotiv, tadašnje diplomatije Velike Britanije i Francuske u ličnostima premijera Chamberlaina i premijera Daladiera, koje su trebalo da štite nezavisnost Čehoslovačke, gotovo su prekorijevale tadašnjeg predsjednika Eduarda Beneša, otkud mu uopšte pomisao da se suprotstavi rasparčavanju sopstvene države, ne dozvoljavajući mu čak ni da prisustvuje pregovorima. Nije prošlo ni 6 mjeseci, a Čehoslovačka je raskomadana pred očima čitava Europe uz jasnu poruku da Hitlera više ništa ne može zaustaviti. U svojim memoarima Winston Churchill priznaje da su zapadne države propustile priliku da naprave vojni savez sa SSR-om još kad je Hitler 11. marta 1938. umarširao u Beč i Trećem Rajhu pripojio Austriju, Anschluss. Dostupna arhivska građa nedvosmisleno pokazuje da je SSSR putem svoje diplomatske i obavještajne mreže bukvalno molio Veliku Britaniju i Francusku da formiraju antihitlerovsku koaliciju, što također kasnije potencira i Churchill u svojim memoarima.
Nažalost, kalkulacije i tajni dogovori zapadnih država sa Hitlerom tokom 1938. i 1939. uz naivna očekivanja da će snage Wehrmachta napasti SSR, a ne neku drugu državu, doprinijele su na kraju da je upravo Poljska 1. septembra 1939. bila njegova sljedeća žrtva. Već 1940. godine zemlje Beneluksa i Francuska su bez većeg otpora kapitulirale uz vječita sporenja da li je Velika Britanija trebalo da pomogne Francuskoj iskrcavanjem svojih vojnika. Predsjednik Putin formatom, sad već istorijske ličnosti ruskog naroda, veoma objektivno govori o okolnostima koje su dovele do potpisivanja pakta Ribbentrop-Molotov, ali i podsjeća da je Sovjetski savez 24. decembra 1989. godine dao pravnu i moralnu ocjenu ovog sporazuma osuđujući tajne protokole kao akt lične moći. Znači, toliko puta na zapadu osporavani Sovjetski savez se jasno i kritički odredio prema dijelu sopstvene istorije, a nadam se da će posle autorskog teksta Vladimira Putina i ostale države Europe skinuti oznake povjerljivosti sa dokumenata koji najbolje osvjetljavaju svijet u predočerju Drugog svjetskog rata. Kao što je recimo razgovor između poljskog ambasadora Josefa Lipskog sa Adolfom Hitlerom o jevrejskom pitanju od 20. septembra 1938. I onda Evropski parlament u septembru 2019. donese rezoluciju o očuvanju historijskog sjećanja za budućnost Europe, u kojoj se SSR i nacistička Njemačka direktno optužuju za izbijanje Drugog svjetskog rata. E to se zove historijski klimaks ili ponavljanje istorije kao farse u parafrazi Hegela. Ispade da istu odgovornost imaju silovatelj i silovana, a u nekim novim tumačenjima čak je silovana odgovornija. Zato u svjetlu ove takozvane rezolucije smatram neophodnim još jednom citirati Vladimira Putina. Bez obzira što sada pokušavaju da dokažu, odlučujući doprinos slomu nacizma, dali su Sovjetski savez, Crvena armija. Heroji koji su se do kraja borili pod opsadom kod Belostoka i Mogiljeva, Umanja i Kijeva, Vjazma i Harkova, borili su se kod Moskve i Staljingrada, Sevastopolja i Odese, Kurska i Smolenska. Oslobađali su Varšavu, Beograd, Beč i Prag. Jurišem su zauzimali Königsberg i Berlin. Sveukupno na SSR-u je bilo usmjereno oko 75% svih vojnih snaga antihitlerovske koalicije. Crvena armija je tokom ratnih godina samlala 626 divizija sila osovine, od kojih je 508 njemačkih. I predsjednik SAD-a Roosevelt je tokom obraćanja američkoj naciji u aprilu 1942. konstatovao da je ruska vojska uništila više ljudi, aviona, tenkova i topova zajedničkog neprijatelja nego sve ostale Ujedinjene nacije zajedno. U poruci od 27. septembra 1944. koju je Churchill poslao Staljinu, između ostalog piše i da je upravo ruska armija slomila njemačku vojnu mašinu. Zato je svaki pokušaj revizionizma i relativizovanja zasluga Sovjetskog saveza u pobjedi nad nacizmom groteskno bezuspješan, čak i karikaturalan. SSR je izgubio svakog sedmog građanina, Velika Britanija jednog od 127, a SAD jednog od 320. Po nekim novim procjenama, blizu 30 miliona građana SSR-a je položilo živote u otadžbinskom ratu i tu žrtvu niko ne smije da zaboravi, a još manje podcijeni ili vulgarizuje. Kao što se mora cijeniti žrtva britanskog naroda i vojnika koji su sprečavali invaziju na ostrvo, ratovali u Sjevernoj Africi, ili žrtva SAD-a prilikom iskrcavanja američkih vojnika u Normandiju i otvaranja Zapadnog fronta, ili žrtve svih malih evropskih država koje su se suprotstavile snagama Wehrmachta. Rušenje i skrnavljenje spomenika sovjetskim vojnicima koji su položili svoje živote u oslobođenju evropskih država i njihovih predstavnica istovremeno znači i podizanje spomenika nacističkim ideolozima, oficirima, vojnicima, znači novo otvaranje Auschwitza iz Jasenovca, novi masakr u Babinom Jaru, istrebljenje Jevreja u Poljskoj, Litvani i Letoniji, ponovno ubijanje Ane Frank. A oslobodiocima niko ne može nauditi, oni su zaštićeni u vječnosti svoje herojske žrtve.
Zbog svega navedenog važno je primijetiti da su tad Stalin, Churchill i Roosevelt personifikacije različitih ideologija i velikih nepomirljivosti mogli da budu saveznici zbog dobrobiti čovječanstva preko Teheranske i Krimske konferencije i učvrstili antihitlerovsku koaliciju. Danas još više vjerujem da u vremenu globalnih izazova Rusija kao nasljednica SSR-a, SAD, Kina, Velika Britanija i Francuska, ali i Njemačka, imaju obavezu da odgovore potrebama čitavog čovječanstva. Zato sadašnjost moramo opteretiti istorijom kako nam se ne bi ponavljale katastrofe iz prošlosti, ali ovog puta bez mogućnosti saniranja posljedica. Ruka je pružena, sve drugo je neizvjesnost koju svijet ne zaslužuje. Na kraju ponovo ću spomenuti čuvenog radio spikera Jurija Borisovića Levitana, ruskog jevrejina koji je prvi putem radio prenosa obavijestio sovjetski narod da je nacistička Njemačka 22. juna 1941. u 4 sata ujutru bez objave rata napala SSR i koji je prvi 8. maja 1945. objavio pobjedu nad fašizmom. U toj činjenici je sadržana i kosmička simbolika. Da jevrejin, personifikacija stradalništva u Drugom svjetskom ratu, prvi oglasi dan pobjede. Zato se danas klanjamo svim žrtvama Drugog svjetskog rata, odajući počast oslobodiocima Levitanovim riječima. Naše delo pravo je, vrag budet razbit, pobjeda budet za nami, z njem pobedi. Autor teksta Milan Knežević.